Prijedlog Ministarstva rada da žene dok su na porodiljskom odsustvu umjesto pune plate primaju zaradu na državnom prosjeku koja iznosi oko 480 eura, doselio se i u Skupštinu. Razlog su, kako se čulo na matičnom odboru, brojne zloupotrebe. Statistika pokazuje da je u posljednjih 5 godina iznos sredstava koje država izdvaja za refundaciju porasla sa 3,5 na 16 miliona eura, iako je broj žena koje traže porodiljsko odsustvo u padu. Imali smo pojedine građevinske firme gdje je više porodilja nego građevinskih radnika, imali smo firme koje se bave poslovima računovodstva gdje rade tri osobe koji rade računovodstva, imamo 16 porodilja. Za sad podršku takvoj namjeri samo u načelu daje DPS. Sa nestrpljenjem i velikim interesovanjem očekujem izvještaj inspekcijskih službi da vidimo ko su te firme i ko su te žene koje imaju preko 2.000-6.000 eura iznos plate mjesečne. Sa druge strane, nezavisno od izvještaja inspekcija, SDP, SMP i Pozitivna oštro se protive tom prijedlogu, pripremaju amandmane. Mi zaista vjerujemo Pozitivnoj Crnoj Gori da ovaj stav 3 člana 51 mora da se briše iz zakona. Crnoj Gori prijeti bijela kuga, zaista su nevjerovatni podaci. U 13 opština smo imali negativan prirodni priraštaj 2012. godine i zaista mislimo da država Crna Gora mora da posveti više brige ženama u savremenom svijetu i uopšte porodici. Smatramo neprimjereno limitiranje sredstava koja se refundiraju poslodavcu za roditeljsko odsustvo na nivou prosječne. Iz udruženja roditelji poručuju da je prijedlog zakona diskriminatorski. Ukoliko poslodavci se odluče da im ne isplaćuju pune iznos zarade koje su primale prije odlaska na porodiljsko, vraćati se vjerovatno ranije sa porodiljskog odsustva, što će također negdje uticati i na njihovu odluku o tome da li da imaju potomstvo i da li da šire svoju porodicu. Zato bi, smatraju političari ali i poslodavci, umjesto ograničavanja plate svim porodiljama, inspekcija trebalo da zasuče rukave. Izvinite, gde su inspekcijski organi u toj priči? Mi imamo preko 36 inspekcija u Crnoj Gori. Da li postoji inspekcija koja može, kad stigne zakon za zahtev za refundaciju zarade, pa se vidi da je to neki enorman izvoz? Je li problem da inspekcija radi ili poreska inspekcija ili bilo koja druga inspekcija pođe na teren? Eliminišite zloupotrebu, ali nemojte čitavu privredu gurat u problem zbog pojedinih slučajeva. Međutim, postoji mogućnost da prijedlog zakona ovakav kakav je sad neće proći. Naravno, spremna sam da kao poslanik podržim izmjenu tog zakona kada bude u ovom pravcu. U pravcu povećanja, znači da li je to 1,5 ili 2 prosječne zarade, iz jednog prostog razloga što time ne bih želio da oštetim jednu ženu u Crnoj Gori kad to koristi po osnovu porodiljskog odsustva. Naravno, mi znamo da moramo da vodimo računa i o broju novorođenčadi. Odbor raspravu nastavlja sutra.